قوني إنما الإسلام عز ونفس المؤمنين به رضية، ديار المسلمين غدت تنادي وتشكو ضعفها يا للرزية. سأرحل للعلا لا للدنية، سأرحل للمعالي يا أخي، سأرحل عاقباً. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد، počnemo s imenom Allaha tebaraka wa ta'ala, zahvaljujemo mu na njegovim blagodatima, donosimo salavat i selam na poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu porodicu, na njegove ashabe, na sve koji ga slijede do sudnjega dana. Kazali smo prošli put da je saznanje ili proučavanje sudnjeg dana, to jest događaja sudnjeg dana i njegovih predznaka, odgovornog karaktera, i da to čovjeka treba da pripremi jeli, u njegovom životu kako da se ponaša da bi se sutra sreo sa Allahom subhanahu wa ta'ala, on sa njim zadovoljan. Zato poslanik sallallahu alejhi ve sellem onom koji pita kaže: a šta si ti pripremio za sudnji dan? Pa ako si pripremio da voliš Allaha i njegovog poslanika, onda ćeš ti biti sa onim koga voliš. Jel tako? Mi smo prošli put napravili jedan uvod, ostalo mi je samo jedan dio da spominemo prije nego što počnemo brajati, jeli spominjati same predznake, da kažemo šta znači sudnji dan. Mi ovdje govorimo, moramo upotrebljavati arapsku, jeli, arapske izraze. Kad kažemo sudnji dan, uvijek nam nekako ide na suđenje, tako? Ali imamo kijametski dan, kijamet, jel tako? I tako dalje. Međutim, u većini slučajeva spominje se ona je li u knjigama da je to ešratu sa. Arabska reč šart i sa, pa ove dvije riječi treba da malo samo treba da ih pojasnimo. Prvo kažu ešratu. I ako spominje se drugi izrazi, alamat i ne znam alam i ne znam i drugi izrazi, ali u većini slučajeva spominje se ovaj izraz. Šart nije nama nepoznat izraz, tako? Šartovi namaza i tako, znamo taj izraz. Šta to znači? Šart znači inače pokazatelj ili predznak. Primjer, ako kažemo ide da je to predznak, čovjek kada se, evo da kažemo, čovjek da stupi u namaz, treba da se abdesti, hajde da kažemo da prostaje strđadu, da krene prema džamiji, kao da je to nekakav predznak ili znak da ćeš ti nešto da činiš nešto. Šta ćeš da činiš? Da ćeš obavljaš namaz. Pa kao da si ti startovi prije namaza, u stvari predznak da ćeš ti da obavljaš namaz. Isto tako ova riječ je potrebljena. To što se događa je u stvari predznak za nešto što nadolazi. Primjer, Arab isto koristi ovaj izraz šarta kada je pitanje policija, straža. Mi sad kad vidimo, ne znam, specijalci neki ili nekakva 3-4 auta policije prođu pa motore. To je straža posebna, jel tako? Šta nam to upućuje? Preznak nekakav ili znak da u stvari iza njih nešto je drugo. Ili je predsjednik, ili je nekakva ambasada, ili je nekakva, jel tako? Pa nam ta policija u stvari, izraz koji se koristi na arapskom jeziku, upućuje nas da u stvari za toga ima nešto drugo. Ima nešto drugo, jel tako? Ili kad kažemo, opet kad je pitanje, primjer, ovo uslovljavanje nečega, ja ti uslovljavam da bi mogao nešto da uradi za obaviš, jel tako? Kad je u pitanju esa, obično se upotrebljava primjera nekad i za predmet, a upotrebljava se i za vremenski period. Pa nas interesuje ovo vremenski. Esa, znači trenutak. Ne trenutak, nego baš jedan časak, što bi rekli onaj, da to bude možda čak manje od sekundi. U trenutku ga je kaže ili nešto, trap taj oka. Zašto je nazvano ovako? Kažu zato što će se dogoditi u trenutku. U jednom časku da ga ljudi neće ni osjetiti kada se bude dogodio.
neće ga ljudi osjetiti. Znači, nećeš imati, nemaš, kreneš da jedeš i tamo pred usta kaška dogodi se sunji dan. Ništa te nije upozorilo da ti okreneš da ti vidiš, ništa. Znači, nema da neko kaže ima zvijezda udarit nakon godinu dana, leti kroz našu orbitu, pa kroz našu atmosferu, pa nešto, pa će ona udarit. Pa ti imaš 3 dana, 4 dana, pa odbrajaš. Ne, nema toga. Ona ako treba nešto da zizne u zemlju, nekakva druga planeta, ili sunce će, ili mjesec, stati kako se dogoditi, nema, to niko neće moći predvidjeti. To niko neće moći predvidjeti, je li tako? Isto tako možda bude dio dana, je li tako? Kad spolimo sat, imamo mi danas sat koji je primjera određen da je to 60, jel nekakvi onaj minuta, ta minuta ima sekundu, ta sekunda ima desetinke i stotinke, je li tako? Kada je u pitanju ovaj izraz koristi se i u drugim situacijama, pa kažu u stvari postoje tri sunja dana. Kako? Kažu ima jedan mali, srednji i veliki. Kažu mali je da u stvari svaki pojedinac doživi mali taj kijamenski dan, jer sunji dan. To je u stvari njegova smrt. To je u stvari njegova smrt. Jel' tako? To je taj mali koji će napuštanje ove zemlje i ovog mjesta, prostora, jel' tako? I da čovjek preseli na neko drugo mjesto koje je tu i negdje u nekakvoj dimenziji pored nas, mi to ne možemo osjetiti ni dokučiti. Kažu, taj srednji sunji dan i taj srednji događaj jeste u stvari smrt jednog cijelog stoljeća. Smrt cijelog stoljeća ili jedne generacije. Pa da kažemo, ne znam, mora to biti 100 godina, može biti 80, 90 ili 100 godina, kad čitava jedna generacija pomre u... Isto tako koriste za to, jel, izreći sa i da to bude kao srednji nekakav sunji ili kijamenski dan. Imamo onaj veliki, to je događaj u stvari kada će nestati ovoga svijeta koje danas mi poznajemo, jel, putem nauke ili saznanja ili vjerovanja, ovo što znamo, od zemlje, sunca, mjeseca, planeta i ovo kako danas izgleda, Allah će što će zamijeniti zemlju drugom zemljom i drugim načinom života i drugim izgledima i drugim pravilima kojim danas ne znamo. Kad se u Kur'anu spominje sunji dan, uvijek se u stvari misli na ovaj veliki događaj, jel tako? Kad učenjaci dijele sunji dan, dijele ga na dvije kategorije, ili dvije vrste. Kažu, mali preznak, kad dijele preznake sunji dan, kažu mali i veliki. Pa onda su mali podijeli na dvije, ili neki kažu imaju mali, srednji i veliki. U stvari oni koji su bili i prestali su, nema ih. Imamo oni koji se događaju ili se još uvijek nisu dogodili, imamo oni koji su poznati kao veliki preznaci. Ova podjela je malo, da kažem, diskutabilna. Iako je ulema spominje i govori ovako, jel da kažemo, svi mi danas na osnovu ovoga idemo, ići ćemo im je inšala, međutim, kažemo, imamo mi tu i pitanja koja bi mogli postaviti, a na koja možda ne bi nikada mogli odgovoriti. I mi ćemo početi primjer, kad kažemo poslanstvo poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Svi ga bez imalo razmatranja, bez imalo nekakvog objašnjavanja posebno kažu prvi preznak, prvi mali preznak. Sastavi ga u načelo malih preznaka. Međutim, ako mi vidimo dolazak poslanika sallallahu alejhi ve sellem, to je najveći preznak koji se dogodio i koji će se dogoditi. Nema većeg preznaka od toga preznaka. I kao ga mi možemo nas svrstati kada je to mali preznak? Allah Dželešanu stvorio je arš. Najveće Allah Dželešanu stvorenje je šta? Arš. Po veličini. I po masi, jel tako? Koje je najveće dijelo ljudskih ruku? Su ljudi napravili? Koje? Šta je najmasovnije su ljudi napravili? A? Kineski zid, toliko i toliko izgleda, ne znam, kubika, tako. Pa onda spominju druge i tako dalje. Koja je najveća tvrđava? Beton. Koja? Beton. Nije.
tvrđava, tvrđava, kula i grad, tako dalje. Kalemegdan u Beogradu. Stari grad u Beogradu ima 52 hektara zauzima površine, pa vi sad vidite. I tako dalje. Kažemo, najveće je, ali ozično to ne, aš. Do onoga što mi ne vidimo, je li tako? Međutim, od tih svih stvorenja, Allah što je najdraže, najbolje i naj, jeli, najveće što je poznajeće, Allah što je stvorio je ko? Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Ako je to pojava na ovom dunjalu, je li tako, trenutak kada je on rođen i kada je došao, nešto što Allah što najviše voli, onda bi to trebalo da bude nešto najveći događaj koji se ikada dogodio u istoriji čovječanstva. I promjene koje, sa kojima je došao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, i ono što, sa čim je on došao, i kako će se završiti ovaj svijet, i događaj koji slijede nakon toga, i na dunjalku, na ahiretu, zaista nema većeg događaja do dolaska poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ali eto, kažemo, jeli, srstaju sam dolazak poslanika sallallahu alejhi ve sellem, njegovo poslanstvo i njegovu smrt u male predznake, pa ćemo i mi s te strane spomenuti, ali evo nek imamo ovo, jeli, na ono. Imamo, jeli, kad su u pitanju davni predznaci, ima ono što se dogodilo, to je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, njegova smrt, smrt ashaba, kuga, ne znam, vatra, on koja se dogodila u Medini i tako dalje, imamo dosta predznaka koji su se dogodili, neće se ponoviti. Imamo one, kažemo, srednji, onaj, ne znam, čobani grade kuće, ima dosta žena, ima zinalka, ima alkohola, ne znam, mohalivanja, muzičkih instrumenata. To je bilo, događa se i vjerojatno će se i kasnije događati, je tako. A onda kad spominju velike preznake, zašto je spominju veliki? Zbog velikih promjena, jeli, onaj, među ljudima ili prirodni nekakvi onaj događaja koji nisu ljudi navikli na njih. Sunce vaza izlazi sa istoka. I jednog dana će dati sa zapada. To je, velika je to promjena kada mi to gledamo. Ko zna šta će se dogoditi, kako će se dogoditi, jel, naš život, kako će to izgledati toga dana. Sam Deđa, čovjek koji će doći i Allah Đišanu mu je dao, jel, kao iskušenje ljudima, mnoge, ma kakvi ovi Copperfieldi, ne znam, nije razumijem. Znači, nije međončar, ne pomažu ga džini, ne znam, nije, nego baš on ima nekakvu moć koju ima Allah Đišanu. Dao, da može da ubije čovjeka, da ga iskomada na komadiće, pronese ga, ne znam, kroz... Da ga samjeli da kaže, ustani. To ne može svako, jel tako? Pada, kišo pada. Zima minus 20, kada ne, sad će biti plus 50, plus 50. Sad vrućine ove, on kaže, ako ste snijeg, hoćete, evo vam snijega malo, proberte. Pa ljudi to spominu da je to velika promjena, veliko događaj, pa ga zato nazivaju velikim događajem, velikim predznakom. Tako. Prvo što spominjemo, ili što se spominje u knjigama, jeste poslanikovo, sallallahu alejhi ve selleme, poslanstvo. Mi smo već napomenuli, jel tako, da bi to trebalo svrstati veliki događaj, veliki predznak, ali eto, onaj, kažemo, u knjigama nalazimo da je to, jeli, od malih predznaka. Sad kad je poslanik sallallahu alejhi ve selleme, poslan sam kao prethodnica sudnjem danu, jel tako, sudnjem danu. U drugom hadisu, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, u istu enesake hatini, ja i sudnji dan smo poslanje zajedno kao što je poslato ova dva, kao što su blizina, ili blizina mene i mog poslanstva i sunju dana je kao ova dva prsta. Pogledajte koliko su oni blizu. Jel tako, mi smo prošli put govorili koliko bi ta starost, koliko je starost zemlje ili ne znam, svemira i tako, da je u stvari ovo što je prošlo od 1000 i nekoliko godina i možda koliko će još proći, mi ne znamo, jel tako, to je zaista blizu, makar dogodilo, makar prošlo još 1000 godina, jel tako? Na drugom mjestu svrstavaju, znači možemo spomenuti da je druga, kao drugi predznak koji spominju, smrt poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Koliko je bio njegovo poslanstvo važno i koliko se meleci radovali, koliko se ljudi radovali koji su shvatili to, jel tako, toliko je s druge strane, hajde da kažemo,
to ne, ljudi nazivaju nesreća i tužan dan i musibet koji je pogodio muslimani jeste kada je poslanik sallallahu alejhi ve selleme umro, jel tako? Neki kad se govori o Mevludu, jel tako, obično veličaju taj dan ili proslavljaju taj dan kao rođenje poslanika sallallahu alejhi ve selleme, jel tako? Međutim, ono što je važno za nas stvar jeste njegovo poslanstvo. Samo rođenje bilo nekakvih preznaka, nije se nešto posebno dogodilo u svijetu, nekakve promjene. Došlo je to sa njegovim poslanstvom, a ne sa njegovim rođenjem. Jel tako? Pa kažu, u stvari, dan na koji se pravi Mevludi, je u stvari isti dan na koji je poslanik sallallahu alejhi ve selleme preselio. Pa kažu mi, u stvari, treba da se veselimo taj dan, zato što je poslanik sallallahu alejhi ve selleme preselio, jer taj dan je, ne znam, završena objava, uspostavljena vjera, ne znam, udaljen temelj, tako. Međutim, nije tako. Nije tako. Kažu ashabi, ono se prenosi, najljepši dan u kojem je izašlo sunce na zemlji jeste dan kada je poslanik sa sedam ušao u Medinu. To je bio najdraži dan muslimanima. Najteži dan je bio kada je poslanik sa sedam ušao. On se nije s tome veseli, nikad se musliman ne veseli tome. I kako došlo u hadisma, kada je poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kogod hoće da vidi koliko je njegov musibet, neka se prisjeti moje smrti. Neka se prisjeti moje smrti, jel tako? Jer kada je bio poslanik sallallahu alejhi ve selleme živ, tamo da je došlo deđal u njegovo vrijeme, muslimani ne bi imali problema. Zato će Isa alejhi ve selleme doći sa zadatkom da ubije, jer ljudska ruka, ruka običnog čovjeka ne može ubiti, ne može ubiti deđala, jel tako? Pa kažemo da je to musibet koji su pogodili muslimane i danas znam muslimane, kažemo, jeli, trebali bi i žali, trebali bi žali za smrću poslanika, sallallahu alejhi ve selleme. U hadisu kod Buharije, Auf ibn Malik, na Tebuku ušao je kod poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, u šator, htio da ga nešto pita, pa on poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, kaže, nešto sunje dan, pa kaže, broj sa mnom šest. Broj sa mnom šest, pa kaže moje preseljenje. Znači, neće se dogoditi sunji dan dok se ne dogodi šest stvari. Pa kaže broj sa mnom šest, broj moju smrt. Pa u ovom hadisu poslanik sam sredan spominje svoju smrt kao preznak sunji dan. Preznak sunji dan. Preznak koji se dogodio za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve selleme, to je raspoluće mjeseca. Raspoknuće mjeseca, jel tako? Allah Dželešanu govori o ovom događaju. Suri Nežm, jel tako? Ili u kameru? U kameru govori o kameru, mjeseca. O Nežm govori o zvijezdama, jel tako? Iqtarebet isa'a, on šakal u kameru, jel tako? Suni dan se približio. I mjesec je raspolutio. On se od poslanika sallallahu alejhi ve selleme uvijek traži da im da nekakav dokaz. Daj ti nama nekakav dokaz da si ti poslanik. Ja tako, nekakvu čudnu stvar. I muđize, u stvari, jesu čudne stvari. Ja tako, nešto što će ukazati da ti imaš počast od Allaha Dželešanu da ti dokažeš svoje poslanstvo. I muđize su i slate s te strane. Meka u kojoj su živjeli Arapi, kamen, pustinje, tako dalje. Šta su oni tražili poslanika sallallahu alejhi ve selleme? Daj ti da vidimo bašće, ko što ima u Bosni. Parkove, rijeke, vinogradi, voće razno, smokve, hašlame, trešnje, jagode, malne, rijeke da teku, izvori. Daj da vidimo mi to. Ako si Allaho poslanik, Allah te voli i poslujete, daj nam nekakav znak. Bilo je tu mnogo znakova. Mnogo znakova. U nekim situacijama poslanik sallallahu alejhi ve selleme molio Allaha da mu da nekakve znakove, jel tako? Pa kažu, spusti nam knjigu, daj nam da uđe melec da te vidimo. Pa jedne prilike poslanik sallallahu alejhi ve selleme tražio da Allaha zna, kaže, dobro, ja što ima dat, šta god on hoće. Hoće da spusti knjigu, spustit ću knjigu. Hoće meleke, spustit ću meleke. Hoće ovo, šta god hoće. Ali kaže, pod uslovom. A ako on nakon toga ne povjeruju, sa njima je šta? Gotovo. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme, znajući da će tako oni postupiti, kaže, bolje da se to ne dogodi.
bolje da se to ne dogodi, jer bojim se da će oni šta? Ne povjerovati. Isa alejhi selam dolazio je sa muđizama koje nisu trebao živjeti čovjeka, trebao čovjek slijep da ga maniš rukom, on progleda bolesti razne, dodineš ga nozdravi i tako dalje. Na kraju kaže hada sahirun ubin, hada sihrun ubin. Pravi sihrbaz ili pravi sihr, kao god hoćete. Pa i poslaniku sa vas na me, dato da se mjesije sa raspoluti. Jedna polutka tamo, jedna ovam. Opisuje se onaj koji je gledao s jedne strane, da je bio jedan iznad Safi, jedan iznad Merve. Jeli, uglavnom mogu je čovjek da vidi svojim očima desno i jednu polovicu desno i jednu lijevo. Nije to nije bilo dovoljno njima da povjeruju. Ali Allah Dješanu spominje tu granu, spominje su mnogi hadisma, jel tako da je se to dogodilo. Imam i danas ljudi, da kažemo, jel kad u pitanju i oni koji neko smatra učenjac koji negiraju da je se ovo dogodilo. Jel tako? Međutim, kad se spomeni Kur'an, kaže nije to raspolućeno, nego je to neka crta, nego je to u stvari, neko stavio s desne strane, neko s lijeve, pa oblaga sakrio, drvo nekako bilo, pa oni mislili i tako dalje. Pokušavaju objašnjati šta to znači. Jer kada to su prirodni zakoni, da se mjesec raspoluti, da je malo bliže zemlji, udario bi od zemlje, da je malo dalje pobjegao bi od zemlji, zemlja da je malo bliže suncu, sad bi izgledala, da je malo dalje, ona bi se zaledila, da se brže okreće, popadali mi sa nje, da se sporije okreće, propali u zemlji, tako da. Međutim, kažemo, kad su u pitanju, kad Allah šal nešto da, nema to više ne vredi zakon koje mi poznajemo. Allah šal znao zaustaviti i vrijeme, i sunce, i mjesec, šta god treba da zaustavi, zaustavit će, tako? Musa alejhi selam kada je došao pred Jerusalem, pred kuci, jel tako, tražio je samo da lažno da vidi gdje će njegov narod da uđe. A nakon toga ušao na njegov dječak, koji je lažno spominio u Kur'anu, to je Jošua, jel tako, koji će naslijediti Musa alejhi selam, jer Harun umro prije Musa alejhi selam, pa trebalo se da uđu u kuca, nije bilo vremena, bilo je predakšan. Pa je Allah Šanu šta? Zaustavio vrijeme, zaustavio sunce, da ne znaš da oni uđu u došu. Stalo je sve, i zvijezde, i mjesec, neba, i zemlja se okreće ovako i ovako, i kud putu, sve je stalo. Ništa se nije okrijetalo, ako treba se okreće i da se vrti, ako treba se vrti. Jel' tako? Tako i mjesec, ako se raspolutio i stalo, to nije Allah Šanu dao da se okreće, kud se okreće, a kad hoće da stane i da se stane. Sunce će izaći sa zapada, da li će zemlja stati na mjesto pa se okretati, da li sunce će doći od neke druge strane, uopšte nije bitno nek shvati kako hoće, ali tako će se dogoditi. Tako će se dogoditi ili tako. I tako se vidimo, tako je se događalo. Sljedeće što poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominje, jeste smrt svih ashaba. Jeste smrt svih ashaba. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ashabi su garancija moga ummeta. Ashabi su garancija moga ummeta. Kada oni odu, to jest kada oni pomru, desit će se ono što je ummetu obećano. Desit će se ummetu ono što je obećano. To jest desit će se, dogod će se sudnji dan. Jel tako? U drugim hadisima kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ko je danas živ, znači u narednih 100 godina neće više niko biti živ, onaj ko je danas živ. Jeli, bile samo koji su baš nekako jeli, došli do kraja toga vijeka kada su umrli, kada je umro posljednji, a sam ne mu se sada sjeti koji je posljednji, sam koji je umro. Jeli. U drugim hadisima spominje da su ashabi ko zvijezde, koji god uzmemo mi za vodilju ili nećemo za lutati, taj hadis nije došao od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pokušao malo da se jeli ashabi uzimu, iako među njima bilo oni koji su primjeri bili svima, bilo oni koji su imali da tako grijehe, koji su još kazneni na dunjalku, ima oni za koje poslanik sallallahu alejhi ve sellem govorio će biti kazneni na ahiretu, jel tako? A toga što je sam sebe ubio. Jel tako? Ili ona što je ukrao onaj dio od ratnog plijena. Jel tako? Ima oni koji poslanik sa vas kaznio za zinaluk na dunjalku.
jel tako, kamenovan. Ali onog trenutka kada je kamenovan, nalaš on njemu šta? O, oprostio. I ona govori ovome, ako čovjek, ako se na čovjekom izvrši kazna šarijanska, da li je to dovoljno da bude očišćeno greha ili se mora učiniti teuba. A nije bitno. I dok su njega kamenovali, jel tako, ona neka je prsnula krv ona od kamenja, kako su njega kamenovali. Pa jedan je sama spominje ga, jeli, ružno ga spominje, kaže poslanik sa vam se nemojte spominjati ružno moje ashabe. Tako mi je Allaha, ja ga vidim sada, majza, to su radio sa majzom, kako se sad kupa u dženevskim rijekama. Isti sekundi. Žena koja je isto tako kamenovana, je tako? Isto tako je ružno spomenuta. Šta kada je poslanik sa vam za nju? Tako mi je Allaha učinila je teubu, kad bi se teuba stanovnika Medine stavila na jedan tas, a nijedna teuba na drugi, ona bi šta? Pretegla. Jel' tako? Tako da su asabi ili kapa kad je? Kad je u pitanju vjera, kad je u pitanju držanje vjere, praktikovanje vjere. Hajru al koruni, karni, summa ladine elunem, summa ladine elunem. Najbolja generacija je ona generacija koja žije sa mnom. Jel' tako? A onda oni koji slijedi, koji slijedi. I prvac na svom danu bit će poslanik sa vasem sa svojim ashabima. Jel tako? Na prvom načelu je ko? Ebu? Ebu Bekr. Poslanik sa vasem najbolji od svih poslanika, od svih stvorenja, jel tako? On je, nema tu i govora. Svi drugi poslanici su bolji od svih drugih ljudi kad pitan vjeri i kod Allaha dželle, jel tako? Nakon toga dolazi Evlija, dolazi, u stvari svi su muslimani, svaki vjernik je Evlija, tako. Ali kažu, nakon poslanika, dolaze znači dobri ljudi, iskreni i tako dalje, a na čelu svih njih je ko Ebu? Ebu Bekr. Na čelu svih njih je Ebu Bekr. I kada je Ebu Bekru iman i njegov, je tako, držanje vjere i pratkovanje vjere držali, stao je na vagu, na jedan tas, a svi je sav drugi umet, na drugi tas njegov ima bi šta? Prevagnu. Ja tako. Međutim, ne trebamo ni u tome ništa da pretjeramo. Ja tako. Ima on je saba koji su kapak po pitanju znanja, po pitanju vjeri, i nisu oni u svemu tome bili isti. Ja tako. Imamo saba koji možda nije znali par sureta, jako dugo živio sa poslanikom Salavasa. Spominju da Halid ibn Velid nije znao stvari možda par sura za njih desetak. Je li tako? Gdje je on primjera naspram Ebu Hurejri? Možda, nije možda, nego ne znam da ikad održao predavanje poslaniku Salavasa džami. Dok Ebu Hurejri godinama sjedio i imao 500.000 učenika svojih. Ali ne spominje se da je Ebu Hurejri ikad vodio, bio na čelu vojske, vodio bitku i bio, ne znam, namjesnik gore i tako dalje. Jel' tako? Pa i oni između sebe nisu uvijek, jel' tako, na istoj da reći. U hadisku koju smo malo prije spomenuli, jel' koji je kod Buhari, kad je Auf ibn Malik ušao kod poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, pa kaže broj šestero prije sunje dana, govori o osvajenju Bejtul, osvajenje Bejtul Maqdisa. Šta je Bejtul Maqdis? To, je li to Kuds? Šta je razlika između Bejtul Maqdisa, Kudsa, Jerusalima, Mesjidul, Aksa i tako dalje? Malo razlika u tome. Nema, jel? Šta je razlika? U samo imenu, jel? Je li isto Mesjid i Haram? I Bejtul Maqdis u stvari je ono sve što je na onome mjestu oko onog mesjida. Mesjid je unutar Bejtul Maqdisa. Mesjid je samo onaj građevina, je li tako, unutar. Tu imamo i onaj, što ga inače pokazio je kao Mesjid Aksa. Je li tako? Ono gdje se nazio na onaj kamen, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem uzdignut. Nije to Mesjid Aksa. Mesjid Aksa je onaj... U stvari onaj kompleks je sam Mesjid Bejtul Maqdis. Stavio vam Bejtul Maqdis. Poslanik sa vas kaže osvojenje Bejtul Maqdisa. Ja tako.
za vrijeme Ali je radi Allah ta'ala osvojene Bejtul Maqdis, je li tako? Ja. Za vrijeme Omera ili Ali? Omer. Za vrijeme Omera. Dobro, koje godine? Malak. A? Šta je osvojeno za vrijeme Abu Bekra? Ajde smo posjetimo malo. Koja je mjesta osvojio Abu Bekr za svog života? Oslobodio, osvojio, kako hoćeš? Kad je čovjek u zulumu i u širku, onda ga ti oslobađaš iz toga, pa kaže on je oslobodio iz... Ja tako, izvaj, kažemo, da izvadimo ljude iz gospoda, iz robovanja. Ljudi. U? Robovanje gospodara. Evo Bekr je bio zauzet ratovima protiv, bila Arapa koji su odmetnuli skroz od Islama, bili oni koji su zabranili zekat, za, u njegovo vrijeme bili oni koji su proglasili poslanicima i još bilo je bitke sa Rimljanima. Sa Rimljanima, je tako. U njegovo vrijeme bilo mnogo fitne nereda, tako da je on uspio jel, da one Arape koji su odmetnuli da ih stavi pod, da ih vrati, neki su se vratili, neki su ubijeni, tako dalje. U njegovo vrijeme počela je bitka na Jermuku. Jel tako, Halid ibn Velid bio je u Perziji, pa je prešao preko one pustinje, ona, jel tako, događaj poznat u istoriji, kad je prešao preko pustinje, kad su mislili da će svi da pomru u pustinji, kada nikada nije prešao preko te pustinje, pa je stigao na Jermuka da je Ebu Bekr, šta, umru. I Omer je došao na vlast, jel tako, i smijenio je Halida sa tog položaja, jel tako. Nakon toga će biti, znači, i u Omerovo vrijeme, Jermuk će se završiti. Još će biti Hadesija sa Perzijancima za vrijeme Omera. Odmah nakon toga, 16. godine po Hidži, dolazi oslobođenje Bejtul Maqdisa. Jel tako? Ko je bio na čelu, ko je bio glavni Ebu? Ebu Ubejde. Jel tako? On je bio komadant vojski. Kada je u pitanju Bejtul Maqdis, od, ko zna od kada, u stvari mi trebali da znamo. Ko je sagradio Bejtul Maqdis? Ili otkud muslimani u Bejtul Maqdisu, ili otkud kršćani, ili otkud jevreji? A? Ko je od poslanika došao u Bejtul Maqdis? Ibrahim. Ibrahim je bio u? Do ruke Abu, šta je bilo s Bejtul Maqdisom? Ibrahim a.s. Dobro, nakon toga imamo sin Ibrahima a.s. ko? Ishak, jel? Ishak. Ismail je? Dobro, bude Ismail. Ismail prema Kabi, a Ishak. Ismaila je odveo u Meku. A Ishak je ostao na tom mjestu. Nakon toga će se desiti rođenje koga? Jakuba a.s. Nakon toga je... Jusuf alejhiselam. Jusuf alejhiselam odlazi u Egipat. Jel' tako? Za njegovo vrijeme on dovodi Jakovu porodicu i sve njihovu familiju dolazi u Egipat. I tu će ostati sve do Musa alejhiselam. Jel' tako? Kad bude Musa alejhiselam, on će izvest narod jevrijski dovesti u Kuc. Dovesti u Kuc. Nakon toga bit će ratova, kada je pitanje Kuc, doći nakon toga Rimljani, sada prije njih doći Nabukodonozor, pa nakon toga doći Rimljani, pa Egipćani su uzmano Kuc i tako dalje. Kada se pojavio Isa Alesana, Rimljani su vladali teritu Šamom, tako. Međutim, najmjesnici su bili ko? Jevreji u tom mjestu. Pošto je ono što su radili, jel ne širimo kada pitao Isa alejhiselam, kada je on umru, Rimljani koji su bili ostali u Kucu, to je bilo Isa alejhiselam u 30 i koji... A nije umru, jel? Šta je bilo? Uzdignuo. Pratite malo, ne moj da onaj... Krećemo s tim. Prvo je za vrijeme Alija. Allah je sam uzdigao Isa alejhiselam. Jel tako? Još 30 godina će biti problema u Kucu ili još manji. Kada će krajem 50. godina Rimljani opkoliti Kuc, jel tako?
držat će kup pod opsadom 2-3 godine i nakon toga uđe u Kuds. To je prilike 62. treća godina. Kada uđe u Kuds, srušće Kuds, nastani ga i sve Jevreje će od 60 neke godine izvest i raseliti po svijet, dovesti u Evropu. Od te godine do ove stvari 630 neka godina će biti kada će 637. godina, koja je 16. godina po Hidri, kada Omer ibn Hatab osvoji Kuc. Je li tako? Jevreji pokušavaju od 60. godine do 1960. neke godine. Skoro 2000 godina pokušaju da se vrati Kuc. Pogledajte koliko je to sabr i koliko je borba da se dođe do nečega. Skoro 2000 godina van su Kuca, dok se nisu jednog dana vrati. Ne bi trebalo da oni budu primjer, ali nažalost kada je u pitanju borba za nešto i koliko je to ustrajno, koliko je to pokušaja bilo. Nisu mogli za vrijeme Rimljana da se vrati. Nisu mogli za vrijeme islamski, jel tako, vladara, jel tako, sve dok nije srušena Turska i nakon toga nisu uspjeli još nekoliko godina da bi na kraju 40. koji 48. 9. ušli, vratili se Kuc. Skoro 2000 godina će. I mi nekad ovako imamo nekakvih situacija gdje kažemo šta kako, ne. 583. godine po Hidžri, to je u stvari 1099. godina. Poznat pohod koji se zove prvi krstaški ustanak. Pohod, rat, jel tako. Te godine Rimljani su krenuli iz Rima, naišli kada svoje braće u Konstantinu, ostali vi sada nećemo i nija pomlad, sve pobiju, poruše sve što su mogli. Jel tako, kad nije ste sa nama, evo imama. I krenuli su preko Turske, jel tako, dok nisu došli i ušli 1099. godine u Kuc. 1099. u Kuc. Jel tako? 1187. godine doće ko? Salahudin Ejubi da ponovo vrati Kuc u muslimanske ruke. Jel' tako? Da je ponovo 1948. godini uz pomoć saveznika Jevreji ušli. Oni su bili tada, koliko je to bilo tako? Skoro 90 godina, tako. Kuc je sada koliko? 70 godina. 78. Koliko što trebamo čekati? Vidjet ćemo koliko trebamo čekati. Međutim, treba sabora. Treba sabora za nešto. Jel' tako? Nama najveći uzor, nama poslanici i poslanik sa naselem i dobri ljudi. Međutim, evo imamo, kažemo, primjer kad neki ljudi, neke vjere, neke ideje čekaju godinama, hiljadama i stotinama godina i 2000 godina da dođu da nešto učini, jel' tako? Pa kažemo, nakon toga, nakon ovih događaja, sljedeće događaje, to je odmah kad Tatari napadnu muslimane sa druge strane, nakon što su završili krstaški ratovi 100 godina, jel' tako, dolazi nakon toga odmah najezda Tatara sa istoka i onaj, kad će 656. godine pasti onaj Bagdadu u njihove ruke, a to sposobno, govorit ćemo o tome ništa. Sljedeće što poslanik sallallahu se spominje u hadisu, koji smo spomenuli, jel tako, broj sa mnom šestero, jeste, kaže, kuga ili pomor koji će vas zadesiti, koji će vas zadesiti. I zaista odmah 17. godine u gradu Amvas, koji je blizu Kuca, jel tako, desila se kuga. Poznat događaj s Omerom, on je bio krenuo prema tom mjestu, pa kad su javali da ima kuga, zastali su tako. Pa kaže Omer, treba da se vrati. Pa kaže Omeru, ti Omere bježiš od Allahovog kadera. Šta kaže Omer, ja bježim od Allahovog kadera, Allahov kader. Dolazi Abu Dharr ibn Auf pa kaže, što ne treba o tome raspravljati, ja znam šta je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao za ovakvu situaciju. Pa šta je rekao? Kaže, ako ima u jednom gradu kuga, svidite u njega. A ako ne, ako oni koji su unutra, svi izađite iz njega. Tako?
Kako je rekao? Obrnut. Obrnut? Aha, dobro. Ako u jednom gradu vlada kuga, niko ne smije izaći. A oni koji su ne smije izaći. Vjerovatno, tako i to znamo iz istorije, kad zatrfi jedan grad, jedno mjesto kuga, oni koji su unutra, vjerovatno će svi pomijeti. Ljudi su bježali od kuge, pa su prenosili po drugim selovima kugu, ta su mrijeli tako da se znali hiljadama. I u Europi kao kuga, i možda ono kad mi danas vidimo pobozni, sela koja su brdima, šta su ljudi radili u to vrijeme, zašto će on prije 200-300 godina bježati u brda kada je imao? Vjerovatno su ljudi bježali u to vrijeme od kuge, bolesti i tako, da znamo da je se dogodilo to koliko u Europi, ne znam, hiljadama ljudi pomrlo od tjesto. Miliona košte, kako god što, nije bitno. Ove godine je pomrlo 25.000 muslimana je umrlo u ovom gradu. Umrlo je 25.000 muslimana, među kojima je nekoliko ashaba, nekoliko velikana ovog umeta. Na prvima, ko je bio Ebu? Ebu Ubejde. Ebu Ubejde je umro od ove kuge. Znamo ko je Ebu Ubejde, ali tako? Isto tako umro je ko? Muaz ibn Džebel. Hald je umro onaj, poslije ovoga. Hald je umro prije ovoga. Hald je umro prije Ebu Ubejde, jel tako? Jel? Ne smijete sam ništa kada. Poslije. Ha? Hald je umro za vrijeme Omara ibn Hatama. Jel prije Ubejde, jel nije? A, ne smije nikako kada. Još jedan od poznatih ashaba koji su umrli, Ebu Ubejde bio poznat kao gospođa, Muaz ibn Džebel kao učenjak. Među učenjacima koji su bili od ashaba. Onaj koji umro od ove kuge je isto tako Fadl ibn Abbas. Po čemu je poznat Fadl? Fadl ibn Abbas. Brat Abdullah ibn Abbas, Amidžić poslanika. Po čemu je im poznat? Ima li nešto u istoriji da je nešto vezan za njega? Evo što je Amidžić poslanika sa vas. A? Uzmo od kuge. Kad je poslanik sa vas umro, koga je okupao? Trojica ljudi su okupali poslanika sa vas. Ko je okupao poslanika sa vas? Okupao ga Abbas i Alija i Fadl. Ova trojica su kupali poslanika Salasana. Amidža i dvojica njegovih Amidžića. Isto ako imamo poznat događaj sa Fadlom, koji spominje na oprosnom hađu, kad spominju onaj nikab žene i tako dalje, pa navadi ovaj događaj sa Fadlom. On išao s poslanikom, sam bio momčić. A tako, pa je našla jedna rakunja djevojka koja je bila lijepa. I Fadl gleda za nju. Poslanic kaže, nemoj gledat, on opet gleda za njim. Poslanic sam gurao njemu glavu, a on tamo, onako on sve gleda za njim. Pa prenosi se ovaj događaj, tako kad pitan Fadl. Onema ovdje spominje kad pitan događaj, onaj nikab žene da hađu i tako dalje, jer obaveza nije obaveza, pa spominju ovaj događaj. Pa kažu, ova kuga je se dogodila u vrijeme Omera. Sljedeće što poslanic sam spominje, jesu, kaže, fitne. Jesu fitne koje će se dogoditi među vama. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nagovijestio ubistvo Omera, nagovijestio ubistvo Osmana, nagovijestio ubistvo Alije, nagovijestio Hasana i Huseina. Svi ćemo se ove hadise. Nagovijestio ubistvo fitnu između bitke na Devi, jeli? Bitke oko Devi u Basri između Alije i s druge strane, je tako, Ajše i Talhe i Zubeira, nagovijestio bitku na Sifinu. Je tako, sve ovo poslanik sallallahu alejhi ve selleme spominje u različitim kontekstima. Ebu Bekr je poznat kao Siddik, je tako? Jedne prilike je poslanik sallallahu alejhi ve sellem na Uhudu, pa se Uhud sta zatresao. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem udari štapom pa kaže, usput ja Uhud. Aleike Rasulullahu Siddiq, a? O šehidan. Kaže, smir se Uhud, na tebi se nalazi Allaho poslanik Siddiq i dvojica šehida.
dvojica šehida. Pa Omer govorio, onaj, uvijek ti Omer da ide, kad god koja bitka, Omer hoće da ide u bitku. Pa kaže Omer sjedi, pa kaže, ne razumijem kako će poginuti kod šehida, ali da ostane u Medini, nije nikako. Jasno, pa uvijek, kad god koja bitka je povod, on hoće da ide, on njega kaže, ti je bolje da ostaneš u Medini, tako da. Pa znamo da ga je, jel tako, onaj Lulu, onaj Međusi, ubiju, u stvari umrće nakon toga nekoliko sati, jel tako, uz Omer al-Hataba je još ubodeno na desetina ashaba, od koji je 12 ili 13 umrlo od toga uboda, jel tako. Osman nagovješteno i njegovo ubijstvo, on šehidom, jel tako. Fitne koje se spominju kod njega i kad bi Osman god, kad bi htio da dođe da traži im kod poslanika, sam se kaže dozvolite Osmanu i obradujte ga, dženetom. Ja tako. Dan kada će biti ubijen, sanjao je tako, da treba da dođe da se iftari sa poslanikom, sam sa njegovim dvojici, ashaba Omerom i Omerom i Bubekrom. Ja tako. Bitka oko Deve koja se desila 36. godine sa između Alije i Ajši. Jedne prilike kaže poslanik sam sa Ali, ono, kaže kao da između tebe Ajše nešto ima, između tebe nije će se nešto dogoditi. Ali skod imam Ahmeda. Drugom prilikom kaže poslanik Ajši sličnu stvar, pa kaže kada budeš čuvala nešto za vijanje, oni divni pasa, vukova i tako dalje. Pa kada se desila u Basri ovaj događaj, kaže Alija, sad sam se sjetio, a kada je Ajša tek došla u Basru, čula je zavijanje ti pasa, pa kada je poslanik sam sve meni ovo spomenuo, da će se ovo dogoditi i bit će danas, i dana bit će fitna. Jel tako? Bitka oko Deve, što se zove bitka oko Deve? Ajša radijallahu ta'ala anha jahala je na Devi, a ovi njezni, oni koji su bili sa njom, jel tako, čuvali su da ne ubiju Devu, ne ubiju Ajšu, jel tako? Pa su ljudi bježali oko Deve, oko Deve se dešavala bitka, pa je poznata bitka, ona je nazivala se bitka oko Deve, jel tako? U ovoj bitki poginuo je koliko? 20.000 muslimana. I u ovoj bitci poginuo je ko? Poginuo je Talha, poginuo je Zubair. Abdullah ibn Zubair bio je mnogo ranjen. Jel tako? Pa se Ajša nakon toga vratila. Događaj mi ćemo kad sad spominjat ćemo kako su to havađi, kako su oni koji su ubili Osmana uspjeli ovo da isceniraju ovaj događaj u bitku. Nakon toga, par mjeseci, događa se bitka na Sufinu u Šamu, gdje Alija nakon što je porazio ovu vojsku odlazi prema Šavi da se susretne sa Muavijom i njegovom vojskom. 37. godine po Hidžri oni se susreli, i u ovoj bitki poginulo je 70.000 muslimana. Poslanik sam sve spominje i ovu bitku. Amar ibn Jasir. Ko je Amar ibn Jasir? Tako. Ako spominjemo Amara, onda spominjemo Jasira, spominjemo Sumeju, koji su mnogo tako zlostavljani u Mekki. I prvi šehid u islamu je ko? Sumeja, onda njen muž. Jasira tako. Kad nas došli u Medinu, kad je poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kad su gradili mesdžid, svaki je nosio punu lebin, po jednu ciglu, tako da se, a Amar je nosio dvije. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kul lebine, ante lebine te, tahtunu kefijetun barije. Kad je svak nosi po jednu, onaj blok element, ciglu, a kad je ti nosiš po dvije, kad je zaista će tebe ubiti strana ili vojska, ili, koji su, ajde da kažemo, bagri koji su nepokorni s te strane, ili koji su nagreški. I kada je bila ova bitka trebala par dana, svi su znali da je Amar u Alinoj vojsci. Svi su znali da je Amar, spomenut ću sad na selu rat među Saba, zašto se dogodi ova bitka. Svi su znali da je Amar u Alinoj vojsci. I Amar ide kroz vojsku i viče, ja sam Amar. Niko neće Amara da ubije. Svi bježi od njega. Ko viče Amar, svi bježi od njega. Jer znaju za ovaj hadis, svi su znali poslanik sam sve da će oni koji su u krivu ubiti Amara.
I niko ne izagubio. Jel tako? Dan, noć, niko Amara ne izagubio. Dok ja rekao, ma dosta mi je tebe. I uzme i ubije Amara. Kad je Amar ubijen, svi su povikali, ubijen je Amar. I svi su stali, svi su bacili oružje i vojsko se šta razvojili, kad gotovo sad mi znamo koju je krivu, koju je pravu. Međutim, Muavija je bio dosjetljiv. Kaže, mi kad kažemo primjera, čovjek uzme pištolj i ubio drugog čovjeka. Je li ga ubio pištolj ili ga je ubio čovjek? Ko je ubio čovjeka? Čovjek. Je li kriv pištolj ili je čovjek? Čovjek. Čovjek, jel? Dobro, čovjek postavi, ajde dobro, sad nije rat, ali prije rata postaviš minu. Postaviš minu i dođe čovjek i zakači minu. Je li ga ubila mina ili ga je ubio čovjek? Minu. Mi kažemo ubila ga mina. Dobro, je li ga sama mina ubila? Nije ga ni sama pištolj ubio. To je dobro slično. Kaže Muavija, nismo mi njega ubili. Nego u stvari ubio ga onaj koga je doveo ovdje. Da ga on nije doveo, ne bi on bio ubijen. Tako da je Alija kriv što je on ubijen. Znači, on je taj koji je kriv. Kaže on, jes, tako je. I ponovo izađe na dovolj. Prihvatili ovo ovako mišljenje. Mi ćemo sad govoriti, ubio ga pištolj, ubila ga struja, ubila ga mina, nećemo optuživati nikoga, tako. Međutim, kažemo ovo što se dogodilo je tako. Međutim, poslanik sam spominje ovu vojsku u drugom hadisu, pa kaže, neće nastupiti sudnji dan dok se ne sukobe dvije velike vojske, a njihova kibla je jedna, ili njihova molba je jedna, ili njihov namaz je jedan. Jel tako? U drugom hadisu kaže poslanik sam seleme, prva vojska koja će učiniti pohod prema Konstantingradu je vojska koja je mafurun leha, ona koju je Allah Dželešanu oprostio. I zaista prva vojska koja je imala pohod, u stvari Muavina je vojska. Jel tako? Ono što se dogodilo među Asaba je stvari, Allah Dželešanu to prešao preko njihovih postupaka. I ulema kad govori ono što se dogodilo među Asaba, stavili su pravila. Znači čovjek da bi znao zaista zašto se to dogodilo, mora dobro da iščita, da ne nasjeni da je to zbog ovoga ili zbog onoga. Pa je zabranila, ulema je zabranila, znači kategorički nema rasprave s te strane. Znači čovjek ne smije ništa po pitanju ga spominuti. Jer pročitat ćeš pogrešne knjige, pa ćeš onda tužiti one, jel, ako su pitanju šije i šizama, proklinju Muaviju, proklinju Ajšu i tako dalje, što su stali protiv Alije i tako dalje. A Muavija je bio pisar objave poslaniku, sallallahu alejhi ve selleme. Poslanik sam dobio za njega i tako dalje. Znači, od velikana ashaba je bio Muavija. Jel' tako? Pa kad je u pitanju stav i ono što mi treba da radimo i da činimo, da govorimo i da slušamo stvar, da ništa ne priča. Znači, ništa ne smijemo reći po pitanju ovoga, ono što Lema kaže, obojica su u pravu, sami u stvari Alija malo više i u pravu. Iako bi kazali, kažemo da je Alija, da je Muavija tu i pogriješio, međutim, iz drugih rivajeta i ono što znamo, jel, da je Allah Dželešanu da je oprostio toj vojsci, da je mnogo ashaba tu poginulo, a poslanik sam selam i Allah Dželešanu spominje ashabe i da su oni generacija, da su najbolja generacija, da je Allah Dželešanu zadovoljan prvim muhađirama i ensarijama, tako dalje. Tako čovjek ako bi htio neko da optuži, svakako bi s te strane šta pogriješio i bolje da s ove strane ne istražuje, ne ispitiva, jer zaista će otići daleko. Jel' tako? Znaš što, kao ako čovjek drži javna predavanja, ono što se govori po pitanju fitne, kao što uzene vrijeme, Tarik su jedan, nije uzene, možda ima desetak godina, ali više držao desetak, 15 predavanja koja je stradala po sat, dva, jel' tako, na osnovu ovoga, ne to htio da ispriča i tako dalje. I onda kad se tu i priča, ona mora svakako da uzmeš pogrešne rivajete, lažne rivajete i tako dalje, što se događalo, kako je se to događalo i tako dalje. Tako kada je pitanje, naš stav naspram ashaba, ono što se dogodilo je, samo znaš da se dogodilo, znaš da su oni dženetlije i šuti. Ja tako da. Ono što poslanik sam ne spominje još, a što nam je tako bitno kada je pitanje ova fitna, je pojava Haridžija. Pojava Havariđa. Jel' tako? Poslanik sam za vrijeme poslanika sa vas pojavila, ajme, ovo ćemo nazvati novotarijom, jel' tako?
iako je kroz pitanje notarija, za njene poslanika sam se nisam bilo do notarije, nego u stvari on došao da ljudi izvede iz širka, iz nevjerstva u islam, tako da to nešto nije strano. Međutim, bit će strano ako se to desi od njegovih ashaba, jel tako? Bilo je ashabi onaj koji pisao objavu, pa je ošao u Riddet. Jel tako? Otišao u Riddet. Jedan ashaba bio pisar poslanika sa nasleme, pa otišao, pobjegao i primio kršćanstvo. Jel tako? Pa kaže, ja ovo što sam napisao, to koliko nema kod Muhammeda i ashaba, to sam ja kod sebe zadržao. Pa je poslanik sam nasleme spominio ga u dovi, nije ga zemlja primila i tako dalje, ostao je zemlja ga nije primila, bit će kažen, bio je kažen na dunjalku i na ahiretu. Znači, bilo je ovakvih ashaba, tako? Oni koji je za rep poslanik sam sa jednom je dijelio ratni plijen, pa došao je do Zulhuvejrisa, pa kaže poslaniku sa vasaleme, s ovom podjelom se nije željela Allahovo lice, budi pravedan. Budi pravedan. Omer ko Omer, ona kaže, Boži poslanić, ovo je munafi, daj da ga se riješi. Kaže poslanicu, ostaje, nije to dato tebi. To je fitna koja ne dolazi. To je fitna koja ne dolazi. Iz njegove kičme će izaći ljudi koji će izlaziti iz vjere kao što izlazi luk i streli. Strela iz luka, tako. Poslanik, znači, kada je u pitanju bilo koji gri, to je veliki grijeh, jel tako? Oni dođu i odmah prekrije čovjeka da je on šta, ne? Da joj ne vjeri da je on kjafir. Da joj ne vjeri da je on kjafir, nasto hadisa koji oni sebi u glavi protumače, da je to tako i da ne može biti drugačije. I zaista kažu ovi koji su pratili ovog čovjeka, iz njegove kičme i njegovi potomci su bili oni koji se borili protiv, ali je protiv kasnije koji su bili tako za vrijeme hađađa i oni i prije hađađa koji su bili i uzeli su bili Horvasan i druge pokrajine kao su pitanju borba protiv islamske države. Danas kao, jeli, kao pitanje haridžizam, ne postoji, ja ne znam da ima, jeli, grupacija velika ili država, tako da je nešto jaka s ovoj strani, međutim, kao pojedinci ima mnogo toga danas u islamskom svijetu. Dovoljno da oni uzmu u sebi za pravilo nešto i samo može biti tako, ne može biti drugačije. Mi imamo, nismo ni mi kod nas u Bosni, ne fali ni nama toga. Šta god mu ne valja, kod njega je to nevjerstvo. I oni su, hajde da čovjek, pazite kad u pitanju ova stvar, znači nije to samo da ti kažeš da je neko nevjernik. Ne, dokažeš da je neko nevjernik, nakon toga imaju propis koji su vezani za vjernika, koji su vezani za nevjernika, jel tako? Ako čovjek muslima postaje nevjernik, onda imaju još dodatni propis. Ima čovjek koji se rodi nevjernik pa raste, pa uzraste, jel tako, Karadžić. Ima svoje propise. Imam kad čovjek musliman 20, 30 godina, 50, i onda on ode u Ridan. Drugačiji su propisi. I ti nakon što kažeš da je neko nevjernik, u stvari ti automatski moraš da praktikuješ nekakve propise. Alkohol je kravu, neš jes njegovo meso. Neš ga naslijediti, ni će on tebe naslijediti. Neš ga pitati kad se ženiš od njega. I najgore od toga je u stvari što njegova krv i njegov metak dolazi tebi halal. Automatski. I ti se postojiš normalno da si ti država, da si ti policija, da si ti sudstvo i gledaš da to ti pretočiš u sreći u djela. Zato su oni gdje su god mogli da se dočepaju muslimana, ubijali ga. Habab ibn Retta, kad su njega streli, a Sahaba poznato, njegovu ženu i djecu, uzeli su iz kasapili na komače njegovu ženu, rasporili stomak, izvadili dijete koje bile nabili na koplje i sišli na komadiće. Dobro je ako čovjek zaslužuje, ne znam, nevjernik je, tako smatraš ti da je on, kod nas primjera je poznata mesela, glasanje i šta ti ja znam tako. Ona ako izađe da glasa, i oni koji su parlamentu su šta? Nevjernici. Dobro nevjernici, dobro šta? On je nevjernik. Dobro, njegovo dijete utrobi, kakve veze ima ono sa njim? Znači ti, zato što je nevjernik, treba otići njegovoj ženi i spaljati njegovo stomak i zaklati mu dijete. Kakve to veze ima sad ti? Kažu, gdje god on ponjušio, nanjušio, kudi god prošao, stoji, treba vam cipele sići na komadiće.
Zato to je tako. Imaš na dru... To je jedan problem. Drugi problem je što je to lančano. Što je ta vrsta tekvira lančana. Šta znači lančano? Ko ne tekviri kjafira, on je kjafir. Zašto? Kad mi sam kazal da Karadžić nije nevjernik. On je šta? Vjernik. Ne može biti, ima ili ovo ili ono, nema treći. U stvari, nafci su nevjernici, samo što mi to nećemo na dunjalku presuditi, nego u stvari mi i ne znam da su oni vjernici. Jer se pravi ovaj nifak, mi ne može ga znati na dunjalku. Jer je to u srcu i to se ne može to nikad doznati. Osim da čovjek ispolji to jednog dana da pređe u rida. Ali pravog munafika nikad ga ne može znati na dunjalku. To samo može objavom znati, drugačije ne može. Ili vjernik ili nevjernik, ima treći. Dobro, šta ćemo raditi? I ako mi kazali jednog nevjernika da je vjernik, to znači automatski da onaj ko kaže da Allah ima ženu, da dijete, da spava, da x igra, ti automatski priznaješ to da je to tako. I u stvari jest tako da ti jesi nevjernik. Ja tako. To je kad jedno čisto nije šubhe. Ako ima šubhe nekakve da je, jel čovjek, jes ga ti vidio, nisi vidio, ovo, ono, kažeš ti tamo onaj neka zinaoči s majkom svojom. Znao s majkom je nevjerstvo. Nije ko znao sa komšinicom. Znao sa komšinicom nije nevjerstvo. Ali s majkom i s čerkom jest. Jel' tako? Ili kažeš, no je tamo radi se, jes ga vidio ti, nisam, neko mi rekao, ono me neko rekao. Nije, to već nije čisto. I onaj ko uzme primjera Musaf, on njega napravi papuće sebi. Ulazi danima u WC s Musafom. I kad izvrši nuždu, uzme i napiše svojim izmetom ajetul kursi i kuranske ajete piši. I znači narca uzme pa krvne menstruacije ispiše kuranske ajete i kuranska sureta. To nema sumnje da je to nevjerstvo. Kad bi to neko rekao da to nije nevjerstvo, on bi zaista sa njegovom vjerom nešto nije u redu. I ti kažeš ako ti ona ne tekfiriš, i tako se to uzme lanac, a tako. I na kraju dođu ljude zapis kad ti kažeš evo sada, lupa me, taj bila vesela, jel Reis, ili Alija Izetbegović, ili Kralj Fad, jel ne veri, kažeš ti, ja ne znam da je. Jel ili nije? Čuj, ne znaš da je tu. I ti si. A moja žena kaže, moja žena kaže, jel bila nevini, kaže nije, i ti si. A mom djetetu, jel on nije, a mom babi, svi ste vi. Onda ide u komšilku, jel bila nevini, nije. I na kraju, svi su lajk. I zaista, da prohodate svijetom i da vidite, znači ljudi, sami sebe tekfiri. Znači, ima ljudi koji se dnevno kupaju po jednom ili dva put, jer nije znao da je upone. Sam sebe, kao ja sam bio lajdnije se okupa, da primi sam tako. I nosom tako radi. Znači, do te granice su došli. Do te granice su došli, tako. Pa je pojav ove ideje, ali tako je bila još za vrijeme poslanika, sada se da me poslanik sam se nagovijesio, da će biti, evo do današnjih dana se to uvuče, imaće to će do sunnjeg dana tako ostati. Ali eto čovjek, ali tako, ono što ne zna, što nije siguran i što, jel tako, onaj, što nije vidio svojim okom, ne može ni da priča o tome, ni da vjeruje u to i tako da, nije bitno. Ovo je što smo mi pripremili za večeras, da vas Allah što nagradi i da bude od dokaza nas i protiv nas, kad sretnim s Allahom subhanahu wa ta'ala, a imetak i djeca neće biti od koristi. Svakom, Allah, hajde.